treća četvrtina utakmice drugog kola košarkaške lige 11. Kakanje Široki nakon 20 minuta igre 34-38. 4 poena prednosti za goste. Gledali smo izjednačenu utakmicu u kojoj su gosti imali najveću prednost od 7 poena, ali evo uspjeli su do kraja prvog poluvremena da održe 4 poena prednosti. Vidjet ćemo imali Kakanje odgovora u nastavku susreta. Poeni za Zubca. 7. poen za Jur Zubca. 41-34, odnosno 40-34. Arslan Agić za Mešinovića pogađa prvi poeni sa zajedne sa Mešinovića 36-40. Karačić, Lončar, dobra odbrana Arslan Agića, ali ne prate to saigrači, na kraju blokada Mešinovića. Lopta će biti u posjedu Širokog, 11 sekundi imaju do kraja ovog napada. I sada ponovo dobra odbrana. Arslan Agić, Palavra. Prvi poen iz igre za Palavru, ukupno treći poen. 38-40. Prekršaj Arslan Agić. Njegova druga lična greška. Karačić. Filipović. Lončar. Greška u napadu za Markusa Lončara. Evo sada prilike za ekipu Kaknja da dođe do izjednačenja, možda i povede. Lončar ide na odmor u igri Dario Drežnjak. Odmorit će i Jure Zubac u igri Čolak. Arslan Agić. Mešinović, greška u koracima za Adnana Arslanagića. Trebao se ranije osloboditi ove lopte. Bio je tu slobodan Palavra, ali ništa do napada za Kakanj. Sada gosti imaju priliku. Čolak, Filipović. Pokušava sam Filipović, na kraju promašaj za 3 poena, ostao je na parketu Dario Drežnjak, ipak će biti sve u redu. Sve se dobro završilo za košarkaša Širokog. 38-42 minute protekle u trećem periodu. Prva četvrtina je pripala gostima 20-16, druga četvrtina 18-18, tako da su gosti na odmor otišli sa 4 poena prednosti. Da vidimo sada, može li Kakanj se u potpunosti vratiti u ovaj meč. Palavra, sjajna asistencija i poeni Buze. Četvrti poen za Buzu, 40-40. Filipović, Drežnjak, Filipović za 3 promašuje. Da vidimo ko je posljednji igrao, Mešinović. Napad za Široki. Loptu igru ubacuje Karačić.
Filipović. Pogađa Goran Filipović, njegov peti poen. 42-40. Arslanagić. Prolazi Arslanagić, ali dobar skok Mešinovića. Promašio je Adnan Arslanagić, ali pratio je sve Mešinović. Na kraju još jedan promašaj za domaći tim. Za tri poena promašuje Čolak, ali vrlo brzo domaći gube loptu. Filipović pokušava na drugi obruč. Od svega samo novi prekršaj za Mešinovića. Njegova druga lična greška. Mešinović. Buza ide na odmor u igri Josipović, a dva slobodna bacanja za Čolaka. Prvo pogađa, 7 poena za Čolaka. Drugo promašuje. I lopta će biti za domaći tim. Arslanagić. Begić pa Josipović. Arslanagić. Asistencija za Josipovića, ipak se centar Kaknja nije nadao lovoj lopti. Nova greška Kaknja. Filipović. Čolak. Karačić. Da vidimo na kraju lopta za domaći tim. Karačić je pokušao sam. Lončar ulazi u igru, a Karačić ide na odmor. Arslanagić. Mešinović, Arslanagić. Za tri poena pokušava i pogađa. Druga trojka za Kakanj, prvu je pogodio Čurevac. Rezultat izjednačen, 43-43. Sada šesti poen za Mateja Drežnjaka. Mešinović. Arslanagić. Palavra. Ipak lopta za široki. Filipović, Čolak, Lončar. Griješi Lončar. Dvostruka izmjena u domaćem timu. Mešinović i Begić idu van igre. U igri Jovanović i Uflizović. Palavra, Jovanović.
Josipović. Prekršaj Filipovića. Nova izmjena u ekipi Širokog. Ulazi Batinić. Van igre ide Mateo Drežnjak. Prekršaj pravi Filipović. Najbolji u ekipi Širokog. Evo drugi prekršaj. Jovanović. Palavra. Sjajna asistencija za Josipovića koji pogađa uz prekršaj. Osmi poen Josipovića koji će imati i dodatno slobodno bacanje. 45-45. Lončaru četvrti prekršaj. I ide van igre Marko Lončar, u igru ulazi Karačić. Pogađa deveti poen Josipovića, Kakanj vodi 46-45. 12-7 u trećem periodu za Kakanj. Filipović. Prekršaj Palavre. Prvi prekršaj za Željka Palavru. Drežnjak promašuje, dobra odbrana Jovanovića. Palavra za Muflizovića, pogađa Aldin Muflizović. 8 poena, 48-45, sada Daniel Jusup traži minutu odmora. Tri, 40 do kraja trećeg perioda. Kakanj je preokrenuo rezultat. 48-45. Sjajno otvaranje drugog poluvremena. Sada pressing domaćih košarkaša. Dobra odbrana Muflizovića. Nije stigao ovu loptu, ali će svakako dobiti aplauz za borbenu igru. A zaista svi košarkaši Kaknja večeras daju svoj maksimum, bore se i zaista im se nema šta zamjeriti. Velikom borbom su evo stigli do preokreta. Novi promašaj Širokog. Jovanović za Muflizovića i prekršaj. 10. poen Muflizovića koji će imati dodatno slobodno bacanje. 50-45, velika podrška sa tribina za domaći tim. Tako i treba. Veliki preokret Kaknja. Nagrada za veliku borbenost domaćih košarkaša koji zaista pokazuju da se na njih u ovoj sezoni itekako može
računati. Rekao sam, velike promjene su napravljene u ekipi Kahnja. Samo par košarkaša iz prošle sezone tu, ostalo su sve novi igrači koji su evo pokazali da će i Kakanj u ovoj sezoni igrati značajniju ulogu. Muflizović je promašio dodatno slobodno bacanje, ali Kakanj ima 5 poena prednosti i u drugom poluvremenu igra sjajno. Evo dobre odbrane Josipovića, krade loptu Damjanoviću, 3 minute do kraja trećeg perioda. Arslanagić za 3 poena promašuje. Ne ide baš šut domaće kada je u pitanju, kada je u pitanju 3 poena, ali polako doći će i to na svoje. Promašuje i Zubac na drugoj strani. Jovanović, Arslanagić ostao sam i pogodio. Druga trojka i osmi poen za Arslanagića. 53-45. Velika borba na parketu. Sada Jovanović pravi svoj četvrti prekršaj. Luka Jovanović pravi svoj četvrti prekršaj. Ne znamo šta je na poluvremenu Šabić rekao svojim košarkašima, ali oni su evo u nastavku utakmice zaista zaigrali sjajno. Krenuo je šut i sada imaju 8 poena prednosti. Kažem, treba vremena ovom timu Kaknja da se malo uigra, da dostigne onu pravu formu. Rezultati će doći sigurno. Pokazao je to ovaj tim i u pripremnim utakmicama. Evo sada Karačić pogađa šut za 3 poena, njegov 13. poen. 2 minute do kraja trećeg perioda, 53-48. Arslanagić. Jovanović. Josipović lijepo prolazi i pogađa. 11. poen Josipovića. Najefikasniji košarkaš u dresu Kaknja uz Aldina Muflizovića koji ima 10. Sada prekršaj za Palavru. Drugi prekršaj za Palavru koji ide na odmor kao i Luka Jovanović. U igru ulaze Begić i Čurevac. Karačić na liniji slobodnih bacanja. Prvo pogađa. 14. poen. 55-49. Najefikasniji košarkaš širokog Ivan Karačić. Sada sa 15 poena. Minut 35 sekundi do kraja trećeg perioda. Kakanje ima plus 5. 55-50. Arslanagić. Josipović. Čurevac. Traži loptu Begić. Ipak Arslanagić. Evo sada Begića. Promašio je šut za 2 poena. Čolak za 3 poena pokušava, pogađa. Batinić, peti poen Batinića, 55-53. Sada Benjamin Šabić traži minutu odmora.
55-53, napad za Kakanj, minut do kraja trećeg perioda. Flizović. Josipović se bori, dobro pokriven, 6 sekundi imaju domaći do isteka napada. Čurevac prolazi, promašuje Čurevaca, ali prekršaj za Damjanovića, ipak ne za Karačića. Biće dva slobodna bacanja za Čurevca, koji ima 7 poena. Čolak ide na odmor u ekipi Širokog. U igru ulazi Dario Drežnjak. A Čurevac promašuje svoje prvo slobodno bacanje. Ipak Mateo Drežnjak je u igri. ...42 sekunde do kraja utakmice, je dovoljno vremena da oba tima odigraju po jedan napad. Prvi će imati gosti. Filipović. Trojka Filipovića. Njegov osmi poen. 56-55 za Široki. Ističe vrijeme za napad. Arslan Agić pokušava vratiti trojku, ali promašuje. Sada dobra odbrana Arslan Agića. Lopta za Muflizovića, da li je ovo prekršaj? Jeste. Karačić pravi prekršaj. Njegova druga lična greška. Dva slobodna bacanja za Muflizovića. Pogađa Muflizović. 11. poen za Muflizovića. Evo i 12. 57-56. Rezultat nakon 30 minuta igre.
poslednjih 10 minuta utakmice. Kakanj široki, 57-56, poen prednosti za domaći tim pred odlučujućih 10 minuta. Velić. Prekršaj Batinića. Četvrti prekršaj. Buza. Pak na kraju, evo, Buza dolazi do lopte. Muflizović. 14 poena za Aldina Muflizovića, koji je sada najefikasniji u dresu Kaknja. 59-56. Prekršaj za Ivana Begića. Ostao je sam Batinić, ali promašio. Ponovo Batinić. Filipović za 3 poena promašuje i on. Da vidimo, Begić dolazi do lopte. Muflizović. Promašio je Muflizović. Prekršaj Čurevca. Prekršaj za Buzu. Ipak Begiću prekršaj. Damjanović. Dobru odbranu sada igraju domaći. Ističe vrijeme za napad. Pokušava Filipović. Promašuje na kraju Damjanović. Iz trećeg ili četvrtog pokušaja pogađa njegovi prvi poeni. Galić pravi prekršaj. 59-58. Ekipa kakne u bonusu. Ali ni slobodi bacanja Damjanović. Pogađa Damjanović. Rezultat je izjednačen 59-59. Čurevac pa Elić. Begić za Buzu. Muflizović. Fauliran. Drugi prekršaj za Mateja Drežnjaka i dva slobodna bacanja za Muflizovića. Prvo promašuje. Lopta je iscurila iz obruča. Drugo će se ponoviti. ...59-59, napad za Široki. Filipović.
prolazi, promašuje Batinić. Bori se Čurevac na kraju, lopta za Kakanj. Buza, ipak ne da vidimo. Begić izblokiran. Filipović. Trojka Batinića. Druga trojka za Josipa Batinića, osmi poen. 59-62. Begić. Buza. Za tri poena pokušava i pogađa Velić. 62-62. Sedmi poen Mirze Velića. Batinić. Pogriješio Batinić, ali lopta mu ponovo dolazi u ruke. Skok Čurevca. Brza kontranapad, brz kontranapad Kaknja. Mufrizović, 16. poen. 64-62. Minut odmora traži Daniel Jusup. Šest minuta, 44 sekunde do kraja utakmice. Dva poena prednosti za domaći tim. Sjajnu utakmicu, zaista gledamo u Kaknju. Velika borba. Kakanj ima težak raspored na otvaranju nove sezone i pobjeda večeras bi bila i tekako potrebna. Pogriješio je Batinić, 64-62 napad za Kakanj, 6-26 do kraja utakmice. Uflizović, Arslan Lagić. Za tri poena pokušava, pogađa Velić. 10. poen za Mirzu Velića. 67-62. Sada Čurevac pravi prekršaj. Treći prekršaj za Harisa Čurevca. Čurevac. Dva slobodna bacanja za Darija Drežnjaka. Pogađa prvo slobodno, njegov treći poen. I drugi put precizan, 67-64. Arslan Lagić. Čurevac.
Prekršaj Zubca. Zubac pravi svoj četvrti prekršaj. Sjajno su ovo odigrali Čurevac i Buza. Brzo i zaista lijepo. Deveti poen za Čurevca. 69-64 plus 5 za Kakanj Batinić. I sada dobra odbrana Čurevca. Greška u koracima za Zubca. Mijenja Jusup. U igru će Filipović. Zubac ide na odmor. Arslanagić. Uflizović. Arslanagić. Greška u koracima ponovo. Dugo je držao tu loptu u posjedu Arslanagić. Na kraju pogriješio. Palavra u igri. Mirza Velić ide na odmor. Josipović ulazi u igru, a Buza ide na odmor. 69-64. Filipović. Drežnjak. Vidimo prekršaj za Čurevca. Četvrti prekršaj za Harisa Čurevca. Dva slobodna bacanja za Darija Drežnjaka. Čurevac ide na odmor. U igru ulazi Luka Jovanović. 69-64. Darija Drežnjak. Pogađa prvo. Peti poen. I drugi put precizan. Šest poena Drežnjaka. 69-66. Jovanović. Palavra. Josipović. Arslanagić za tri poena neće pogoditi. Borisa Jovanović na kraju. Lopta dolazi do Muflizovića. Novi napad za Kakanj. Arslanagić. Ističe vrijeme za napad. Arslanagić ponovo drži i previše loptu. Arslanagić već 2-3 napada pokušava sam da završi ovaj napad. Sada se sve dobro završilo za domaći tim. Imaće 14 sekundi za napad. Palavra. Muflizović. Pokušava Muflizović. Prekršaj. Dva slobodna bacanja za Aldina Muflizovića. Batinić pravi svoj peti prekršaj. Prvi igrač koji će prije vremena napustiti igru. Mateo Čolak na parketu. 16 poena ima Aldin Muflizović. 70-66. I drugi put precizan, 18 poena. 71-66. Filipović.
Drežnjak. Prekršaj za Darija Drežnjaka. To prekršaj Josipovića, izvinjavam se. Josipović. Njegova prva lična greška. A Dariju Drežnjak ponovo na liniji slobodnih bacanja. 3:38 do kraja utakmice. Ma još dosta da se igra. Pogađa Drežnjak. 71-67. Drugo pogađa 8 poena. ...71-68. Arslanagić. Jovanović. Pogađa Josipović. 13 poena za Igora Josipovića. Minut odmora traži trener Širokog Daniel Jusup. 3:21 do kraja utakmice. Kakanj ima 5 poena prednosti. ...73-68 plus 5 za Kakanj, 3:21 do kraja utakmice. Gosti imaju napad. Kažem, ponavljam, zaista dobra utakmica, borbena. Prvo poluvrijeme pripalo Širokom, ali Kakanj u drugom igra sjajno. Vidjet ćemo da li će izdržati do kraja. Drežnjak za tri pogađa. Dario Drežnjak se razigrao u drugom poluvremenu, njegov 11. poen. 73-71, Arslanagić. Josipović. Arslanagić. Palavra, ističe vrijeme za napad i isteklo je. Neoprezni domaći košarkaši, ali čini mi se da je Drežnjak napravio prekršaj. Karačić ipak, dobro se sve završilo za domaći tim. Isteklo je vrijeme za napad, ali evo Josipoviću dva slobodna bacanja. Malo i sreće za domaće. Josipović pogađa 14. poen Igora Josipovića. I drugi put pogađa 15. poen 75-71. Drežnjak ponovo pokušava za tri, ovaj put promašuje. Umalo nesporazum Arslanagića i Palavre, ipak Arslanagić organizuje napad Kaknja. Ne treba žuriti. Josipović sjajno za Jovanovića. Četvrti poen Luke Jovanovića, 77-71. Drežnjak.
prolazi Drežnjak, dobra odbrana Jovanovića, ali ipak prekršaj. Dva slobodna bacanja za Darija Drežnjaka. Ne slaže se s ovom odlukom Luka Jovanović, ali peti prekršaj i prvi košarkaš Kaknja, koji prije vremena mora napustiti igru. Dario Drežnjak, 11 poena, on u posljednjoj četvrtini drži široki u utakmici, u igri. Evo prvi promašaj nakon uspješnih 6 pogođenih slobodnih bacanja, prvi promašaj. Drugi put precizan, 12. poen Palavra. Velić, odnosno Begić. Begić, Palavra. Begić pogađa. Šesti poen Begića, 79-72, minut 20 do kraja. Pogađa Karačić, 17 poena. Time out traži trener Kaknja Benjamin Šabić na minut 17 do kraja utakmice. Minut 17 sekundi do kraja utakmice. 79-74 plus 5 za domaći tim. Vidjet ćemo mogu li sačuvati ovu prednost do kraja utakmice. Nadamo se da mogu, jer ponavljam, Kakanj ima zaista težak raspored. Već u narednom kolu gostuju Mladosti, a potom u Kakanj stižu Sparsi. Zaista težak raspored za Kakanj i veoma je bitno večeras da slave. Evo Palavra na liniji slobodnih bacanja, ima 3 poena. Večeras Muflizović i Josipović najefikasniji uz Velića. Muflizović ima 18, Josipović 15, a Velić 10. Palavra promašuje prvo slobodno bacanje. Drugi put pogađa, četvrti poen, 80-74. Filipović, prekršaj Josipovića. Dva slobodna bacanja za Gorana Filipovića. Filipović na liniji slobodnih bacanja. Pogađa Filipović, 9. poen. I drugi put precizan, 10 poena Gorana Filipovića. 80-76, Begić, Josipović, Palavra.
prolazi Palavra i pogađa. 6 poena Palavre, 82-76. Karačić. Karačić, veliki promašaj i na kraju prekršaj. Kakan je pobjedio ovu utakmicu. Ostaje da vidimo samo konačan rezultat ovog susreta. Palavra će imati dva slobodna bacanja. Prvo promašuje. Pogađa drugo. 7 poena Palavre, 83-76. Nova greška širokog. Muflizović za kraj, 20. poen najefikasnijeg košarkaša u Kaknju, ali najefikasniji košarkaš na utakmici. Aldi Muflizović, 20 poena, 17 Karačić u dresu širokog. Sada Filipović ide na liniju slobodnih bacanja, ali ova utakmica je već riješena, 83-76, 85-76 plus 9 za Kakanj. Filipoviću dva slobodna bacanja. Pogađa prvo, njegov 11. poen, 85-77. I drugi put precizan, 12. poen, 85-78. Palavra, neoprezan Muflizović, ali lopta će ipak biti za Kakanj, koji će upisati prvu pobjedu, eto, nakon poraza u Bratuncu. Kakan će slaviti, upisati prvu prvenstvenu pobjedu i nakon dva kola imati jednu pobjedu i poraz. Rekao sam, u narednom slijedi gostovanje u Mrkonjić Grad, gdje će igrati protiv Mladosti. Ponavljam, težak raspored za Kakanj, potom u četvrtom kolu ovdje u sportskoj dvorani u Kaknju gostuju Sparsi. 85-78, dva slobodna bacanja za Arsla Nagića. Pogađa. 9. poen za Arsla Nagića. I drugi put precizan, 10 poena, 87-78. Filipović pokušava za tri, pogađa. 15. poen Filipovića, 87-81. Palavra, prekršaj. Dva slobodna bacanja za Palavru. Mateo Grešak pravi svoj. Veoma efikasna ova posljednja četvrtina. Ali inače drugo poluvrijeme je dosta efikasnije od prvog. Palavra, 8. poen. Raspucali su se košarkaši oba tima u drugom poluvremenu, a to se posebno odnosi na Kakanj. Palavra, 9. poen. 89-81, prvo do lopte, dolazi Palavra i pogađa trojku, 12 poena, 92-81, to je konačan rezultat utakmice. Plus 11 za Kakanj, dakle Muflizović 20 poena, Josipović 15, Palavra 12, Arslan Agić 10 u ekipi, Široko Karačić 17, Filipović 15 i Dario Drežnjak 12. 92-81, konačan rezultat utakmice. Rekao sam, Kakanj upisao prvu prvenstvenu pobjedu, u narednom slijedi gostovanju u Mrkonjić Gradu kod ekipe Mladosti. Hvala za pažnju i do gledanja.